Najveći kruzer koji je ikada uplovio u crnogorske vode, Divina, drugi je po veličini u svijetu. Na Divini česti gosti su i Crnogorci. Ljuzi, nisam stigan ni da se obrijem koliki je pritisak na mene. Hvala vladi Crne Gore što se jedina sjetila da me vrati iz mrtvije. Vi ste jedna od rijetkih država koja posluje na naš način. Iz cijelog regiona se interesuju poštovani novinari. Iz cijelog regiona se raspitaju kad ću moći da ih primim, jer vi ste jako slični međusobno, a naročito nama. Vi ćete dugo putovati u Evropu, ali danas ste došli najkraćim put. Thank you. Thank you very much. Biće prilike.